Danas, oko 17 časova u centru Stare Pazove, došlo je do požara u lokalu koji se bavi pripremom i prodajom roštilja. Brzom intervencijom pripadnika vatrogasne jedinice Stara Pazova požar je lokalizovan. Na sreću, nema povređenih, dok je na objektu pričinjena veća materijalna šteta. Prema nezvaničnim informacijama, uzrok ovog požara izazvao je aspirator koji se zapalio. Dalja istraga će pokazati tačan uzrok požara.